Sljedeće pitanje. Assalamu alaikum. Kaže, imao bih jedno pitanje, inšallah, da mi odgovorite. Radi se o jednoj starijoj osobi, 86 godina ima, kršćanske vjere, koja je preselila na drugi svijet, a za vrijeme ovoga života je bila jako dobra sa mojom ženom. Nije nas nikada odbijala i pokazivala odbojnost, iako mi je supruga pokrivena, alhamdulillah. Eto, preselila je na drugi svijet i mi nismo bili na sahrani. Ali eto, moja supruga je često sanja, želi da pita da li bi bilo ispravno da joj posjeti grob samo jednom. Da li je dozvoljeno da se dragom Allahu dželešanu nakon namaza uputi dova za nju. Inače smo inšallah muslimani koji prakticira vjeru, ali po ovom pitanju nismo sigurni šta je sa šerijatske strane ispravno. Zato vas zamoljavamo, ako možete inšallah da nam date odgovor. Hvala Allahu dželešanu da vas i nas sve i ostali koji slijedi pravi put uvede u džennet, a one koji nisu inšallah da im ukaže na pravi put. Amin. Selam alejkum inšallah. Otprilike to je pitanje, znači pitanje govori o zijaretu kabura žene kršćanke koja je umrla na svojoj kršćanskoj vjeri. Također o dovljenju, upućivanju dove, znači nemuslimanke, odnosno kršćanke. Što se tiče tog pitanja, prvo da odgovorimo po pitanju činjenja dove, upućivanja dove kafirima. O tome imamo nekoliko ajeta koji govori o toj temi. Odnosno, ajeti govori o činjenju istikvara, traženja rahmeta, u stvari to je dova. Pa tako, što se tiče toga, treba znati da izgovaranje liječi, da se upute riječi pop toga da Allah traži od Allaha, dovite Allaha Đelešanu da oprosti grijehe, da se smiluje nemuslimanu, bilo kojoj vrsti kafira, bila kršćanka, ne kršćanka, kitabika, ne kitabika, murted, ne murted, nije bitno. Znači upućivanje, traži od Allaha Đelešanu da oprosti osobi koja je umrla na neislamu, da joj oprosti, da joj se smiluje, da dovi za nju na ahiretu, znači da joj za hajr na ahiretu i tako dalje. Takva stvar nije dozvoljena po kuranskim ajetima i ono što je prenašeno u sunnetu. Odnosno, nije mi poznato da ima razilaženje učenjaka oko toga, da nije dozvoljeno tražiti istikfar, niti rahmet, niti upućivati dovu kafirima koji su umrli na kufru, vanštinom. Svojom vanštinom znamo da su umrli kao kafiri nemuslimani. Na to ukazuje prije svega kuranski ajet u suri Nisa u kojem uzvišeni kaže inna Allaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika limen yasha i tako dalje. Kaže Allah dželešanuhu neće oprostiti da mu se čini širk, a oprostit će mimo toga kome hoće. Ovo da se čini širk misli se neće oprostiti svakom onom koji je umru kao nemusliman. Također Allah dželešanu naredio da slijedimo vjerovjesnika Ibrahima, poslanika Ibrahima alejselam u tome u ophođenju prema kafirima. U ophođenju prema kafirima. Pa kaže uzvišeni kad kanat lakum uswatun hasanatun fi ibrahima wal ladina ma'ah. Kaže vi imate veoma lijep primjer u Ibrahimu alejhi selam i onima koji su bili sa njim. Iz qalu li qaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'budun min dunillah. Kada su oni rekli, znači Ibrahim alejhi selam i njegovi sljedbenici koji su ga slijedili, oni sa čime došao, kada su rekli svom narodu inna bura'u, mi smo čisti, mi se odričemo vas i onog čemu vi činite ibadet mimo Allaha dželešanu, koga vi obožavate mimo Allaha dželešanu,
كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. I keferna bikum, znači mi činimo kufr prema vama i između vas i nas je adave, a to je neprijateljstvo, i bagda, i to je mržnja, neprijateljstvo i mržnja, ebeden, znači za sva vremena, hatta tu'minu billahi vahda, sve dok ne povjerujete u Allaha jednog jedinog. Inače, znači, ovo je osnovna relacija koja treba biti između muslimana i kafira. A to je da se odričemo bara'at, da se odričemo njihovog kufra i neislama, da je između nas osnov, između kafira i muslimana, je neprijateljstvo i mržnja, sve dok ne poveruju Allaha jednog jedinog. إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك. Osim, kaže, riječi Ibrahima svome ocu, njegovom ocu, لأستغفرن, ja ću svakako tražiti oprost Allah dželešanu za tebe. Pa je ovaj ajet u drugom ajetu je došlo, jel, da je čim Ibrahim alejhiselam, čim je postalo jasno inat i odricanje i odbijanje istine od njegovog strane, njegovog oca, teberre minhu, on se odrekao svoga oca. Tako da je ovo bilo samo privremeno što se tiče Ibrahima alejhiselam. Također je poslanik Allah dželešanu zabranio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegovim sljedbenicima nama, znači, da činimo istikvar mušicima. Pa kaže Allah dželešanu u suri Teube: "Ma kana li nabiyyi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim." Ne treba da vjerovjesnik i oni koji vjeruju i vjernici da čine istikvar mušicima, pa makar bili od najbliže rodbine, nakon što im postane jasno da su oni stanovnici džehennema, stanovnici vatre. A kada to nama postane jasno, znači kada vidimo da su umrli na kufru, na širku, na neislamu. Naravno, onaj koji čini istikvar, onaj ko čini i istikvar i dovu puče i kjafiru i tako dalje, to ukazuje, jel, na poseban vid ljubavi prema njemu. I to vodi u takozvani vala, zabranjeni vala, a to je prilježnost, prisnost i prijateljstvo s kjafirima, koje je zabranjeno. Znači, što se tiče kjafira, bilo koje boje i vrste koji su umrli na kufru, ono što mi znamo po vanjštini, znači nije dozvoljeno njima da se čini istikvar, niti da se traži rahmet za njih, niti da se dova upućuje lašanu za njih. Oko toga, jel, ne bi trebalo da bude polemike nakon ovih ajeta koje smo čuli. A što se tiče, znači ovo što se tiče mrtvog kjafira, znači ono koji umru na kufru, a što se tiče kjafira živog za vrijeme njegovog života, učenjaci imaju podijeljeno mišljenje da li je dozvoljeno da se živom kjafiru čini istikvar. Da mi živog kjafira kažemo, jel, nekog određenog, tražimo da Allah dželešanu da mu oprosti grijehe. Da li je to dozvoljeno ili nije dozvoljeno? Jedni kažu jest, drugi kažu da nije dozvoljeno. Znači, to je što se tiče istikvara. A što se tiče upućivanja dove živom kjafiru, da ga Allah dželešanu uputi, znači da dovima Allah dželešanu da nekog određenog kjafira uputi na pravi put, to je propisano. To je mešru. Na to ukazuje i mnoštvo primjera iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je on dovio za određene ljude, kjafire, mušike, da Allah dželešanu uputi na pravi put.
Znači, da se vratimo na gore na postavljeno pitanje. Znači, nije dozvoljeno tvojoj supruzi da upućuje dovu, da čini istikvar i da traži rahmet Allah Žešanu ovoj ženi koja je umrla, kršćanci koja je umrla na kufru. A što se tiče zijareta, njenog kabura, imamo hadis koji bilježi Muslim u svom sahihu, gdje se prenosi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je tražio dozvolu istaznatu rabbi, kaže tražio sam dozvolu svoga gospodara da činim istikvar, da tražim oprost svoje majci, amini, amini, i da joj posjetim kabor. Pa kaže, pa mi Allah Žešanu jel zabranio da je činim istikvar, a što je ovo dokaz opisano prvo što smo rekli, a dozvolio mi je da joj posjetim kabor. Sa ovim hadisom dokazuju mnogi učenjaci da je dozvoljeno posjećivati i kaborove kafira. Naravno, cilj posjeti kabora ili kabora kafira ili muslimana je da se uzme ibret, da se uzme ibret od dunjaličkog života, da ćemo svi tamo završiti. A to znači da razmišljamo o svom ponašanju na dunjaluku, svom životu na dunjaluku. To je smisao jel, posjete kaburova, glavna smisao. Tako je da inšala nema smetnje da ona posjeti njen kabur, a što se tiče upućivanja dovi, istikvara i rahmeta, to je zabranjeno. Nalaza najbolje.